Misao iz Evanđelja dana. Vama je dano znati od tajstva Kraljevstva nebeskoga, a njima to nije dano. Godina B, 16. tjedan. Spomendan svetom Joakimu Jani, roditeljima Blažene Djevice Marije. 26. srpnja. Prvo čitanje. Jeremija 2, izvadak iz čitanja. Ti ostavi mene, izvor vode žive, te iskopa sebi kladence ispucane. Čitanje knjige proroka Jeremije. Dođe mi riječ Gospodnja. Idi i viči u uši Jeruzalemu. Ovako govori Gospodin. Spominjem se mladosti tvoje privržene, ljubavi tvoje vjereničke. Ti pođe za mnom u pustinju, po zemlji gdje se ne sije. Izrael bijaše Gospodinu svetinja, prvina plodova njegovih. Tko god od njih jeđaše, bijaše kažnjen. Zlo ga snađe, riječ je Gospodnja. U zemlju vinograda i maslinika ja vas dovedoh, da se hranite plodom i dobrotom njezinom. Ali tek što uđoste, zemlju moju oskvrnuste i baštinu moju u gnusobu pretvoriste. Svećenici ne govorahu, gdje je Gospodin? Tumači zakona mene ne upoznaše. Pastiri otpadoše od mene, a proroci prorokovahu u ime Balovo i iđahu za onima što im pomoć ne mogoše. Zgrozite se nad tim nebesa, zgrozite se i zaprepastite, riječ je Gospodnja. Jer dva zla narod moj učini. Ostavi mene, izvor vode žive, te iskopa sebi kladence ispucane, što vode držati ne mogu. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Otpjevni psalam. Psalam 36, izvadak iz psalma. U tebi je, Gospodine, izvor životni. Do neba je, Gospodine, dobrota tvoja. Do oblaka vjernost tvoja. Pravednost je tvoja ko Božji vrhunci, a sudovi tvoji ko duboko more. Kako li je dragocjena, Bože, dobrota tvoja? Pod sjenu krila tvojih ljudi se sklanjaju, site se pretilinom doma tvojega, potocima svojih slasti ti ih napajaš. U tebi je izvor životni, tvojom svjetlošću
mi svjetlost vidimo. Zakrili dobrotom sve koji te štuju i pravednošću svojom sve koji su srca čestita. Evanđelje Matej 13, 10-17. Vama je dano znati od tajstva kraljevstva nebeskoga, a njima to nije dano. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme pristupe učenici Isusu pa ga zapitaju: zašto im zboriš u prispodobama? On im odgovori: zato što je vama dano znati od tajstva kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. Doista, onomu tko ima, dat će se i obilovat će, a onomu tko nema, oduzet će se i ono što ima. U prispodobama im zborim, zato što gledajući ne vide i slušajući ne čuju i ne razumiju. Tako se ispunja na njima proroštvo Izaijino, koje govori: slušat ćete slušati i nećete razumjeti. Gledat ćete gledati i nećete vidjeti. Jer usadilo se srce naroda ovog, uši začepiše, oči zatvoriše, da očima ne vide, ušima ne čuju, srcem ne razumiju, te se ne obrate pa ih izliječim. A blago vašim očima što vide i ušima što slušaju. Zaista kažem vam, mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli, i čuti što vi slušate, ali nisu čuli. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste!